Strateški projekat kompleksno uređenje vodoprivrede područja kanala Baja Bezdan-Babeka, koji se sprovodi u okviru Interreg-IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija sa ciljem da se unapredi sistem prekograničnog upravljanja vodama, poboljša efikasnost AP Vojvodine i Županije Bač-Kiškun u odbrani od poplava, kao i da se poboljšaju neophodni uslovi za druge poslovne aktivnosti i koji Evropska unija sufinansira u iznosu do 7.394.607,21 evro, što je 85% ukupne vrednosti projekta, završava se 28. septembra 2020. Izvedeni su radovi na prevodnici Bezdan, koja nije u funkciji više od 25 godina u cilju njenog ponovnog osposobljavanja kao jednog od ključnih objekata za plovni put Vrbas-Bezdan i njene značajne uloge u odbrani od visokih vodostaja reke Dunav. Završeni radovi na sanaciji ustave i prevodnice Šebešfok doveli su do boljeg protoka Bajskog kanala, unapredili su rad sistema za odvodnjavanje, a kako je kanal Baja Bezdan proglašen zaštićenim područjem prve kategorije, u Gornjem Podunavlju poboljšat će se i turistička ponuda na kanalu. Radovi na prevodnici Bezdan obuhvatili su formiranje privremenog zagata, pražnjenje prevodnice, čišćenje od mulja. Ovaj postupak obuhvatio je radove na Dunavskoj glavi prevodnice postavljanjem prednapregnutih geotehničkih ankera. Izvedeni su i radovi na čišćenju betonskih površina, kao i radovi na reparaciji i zaštiti betona. Mašinski radovi obuhvatili su kompletnu zamenu hidromašinske opreme prevodnice sa revitalizacijom pogonskih mehanizama. Takođe urađena je kompletna zamena portalne i mostne dizalice, kao i demontiranje postojeće i postavljanje nove šinske staze. Građevinski radovi na prevodnici Justevi Šebešfok, koja se nalazi na spoju kanala Baja Bezdan sa Velikim Bačkim kanalom, obuhvatili su nekoliko grupa radova. Sanaciju starih zidova i gornjih ploča prevodnice od opeke i betona, sanaciju magacina pomoćnih grednih zatvarača sa nadogradnjom komandnog centra, uređenje obala između i u blizini prevodnice. Izbor postupaka i materijala pri sanaciji zidova bio je takav da se u maksimalnoj meri sačuva staro i iz njega izvuče prvobitni izgled. Hidromašinska oprema zadržala je prvobitni izgled, sem pogona koji je modernizovan. Urađena je i elektrifikacija objekta za sve potrebne energetske instalacije elektromotornih pogona, kao i instalacije spoljašnjeg osvetljenja objekta. Radovi u Mađarskoj su takođe završeni. Adovizik se na mađarskom delu kanala Baja Bezdan fokusirao na rekonstrukciju kanala, odnosno na izgradnju novih objekata. Izmuljene su najkritičnije deonice kanala ukupne dužine 5600 metara u oblasti Batmonoštora i Nađbaračke. Na 3 lokaliteta uz kanal na području naselja Batmonoštor, Nađbaračka i Santovo izgrađene su platforme za uklanjanje nanosa na način da je time ujedno omogućeno ispuštanje, odnosno izvlačenje mašina potrebnih za održavanje kanala. Korišćene su 3 različite tehnologije izmuljivanja. Na najvećem delu, gotovo 70%, vršio je hidromehaničko izmuljivanje. Radovi koji su izvođeni projektom imaju višestruki značaj i uticaće pozitivno na uslove života građana, na razvoj lokalnog područja, privredne aktere u oblasti obuhvaćenoj projektom, zaposlene u nadležnim vodoprivrednim organizacijama i turiste, zatim na kretanje ljudi i roba između Mađarske i Srbije, kao i Srbije i drugih zemalja.